Protiv Lepe Brene i njenog supruga Slobodana Bobe Živojinovića podneta je krivična prijava zbog postojanja osnovane sumnje da su izvršili krivično delo građenje bez građevinske dozvole. Prijavu je podneo građevinski inspektor Trećem osnovnom javnom tužilaštvu po članu 219a stav 2 krivičnog zakonika i za ovo delo predviđena je kazna zatvora od 6 meseci do 5 godina, kao i novčana kazna. Piše u dopisu koji je medijima dostavila Gradska uprava grada Beograda, Sekretarijat za inspekciju, nadzor i komunikaciju. Slučaj bespravne gradnje objekta Lepe Brene i Bobe Živojinovića otkriven je početkom aprila, kad je ekipa emisije Paparaco Lov pomoću drona snimila dvorište pevačice i njenog supruga. Jasno se videlo da je izgradnja objekta u poodmakloj fazi, a ubrzo je na lice mesta izašao građevinski inspektor i ustanovio da pevačica i njen muž nemaju građevinsku dozvolu. Radovi su odmah obustavljeni, a nelegalno gradilište je zapečaćeno i oblepljeno trakama. U međuvremenu nadležne institucije nastavile su da se bave ovim slučajem, što se može zaključiti iz odgovora Sekretarijata za inspekciju koji smo dobili po zakonu o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja. Postupajući u navedenom predmetu, građevinski inspektor je izvršio inspekcijski nadzor na navedenoj lokaciji i utvrdio da investitori bez rešenja o građevinskoj dozvoli izvode radove na izgradnji objekta spratnosti prizemlje plus zidovi prvog sprata, gabarita 11,3 puta 17 metara plus 4,5 metra puta 7,4 metara. Građevinski inspektor doneo je rešenje o zatvaranju gradilišta. Shodno članu 135 Zakona o planiranju i izgradnji stekli su se uslovi za primjenu člana 175 i člana 176 stav 1 tačka 1 i stav 2, te je inspektor doneo rešenje 8. maja 2023. godine o obustavi radova i uklanjanju izvedenih radova na pomenutom objektu u roku od 7 dana. Također, građevinski inspektor je protiv investitora podneo krivičnu prijavu Trećem osnovnom javnom tužilaštvu po članu 219a stav 2 krivičnog zakonika, piše u dopisu koji su dobili mediji. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.